Kompleks opštinskih bazena u Novoj Pazovi počinje sa radom u ponedeljak 1. jula. Cena karte za odrasle je 300 dinara, a posle 15 časova cena je 200 dinara. Za uzrast od 7 do 18 godina ulaznica je 150 dinara, a posle 15 časova samo 100 dinara. Za decu do 7 godina ulaz je besplatan. Za 5.000 dinara može se kupiti sezonska karta, dok za decu od 7 do 18 godina sezonska karta iznosi 2.000 dinara. Radno vreme bazena svakog dana tokom sezone je od 10 do 19 časova.